Mištakova je kapija ili vrata koja se otvara prema novom svijetu, prema novim idejama. هر صفحه و هر کلمه در این نمایشگاه ما در حقیقت یک چراغی است در دل اون تاریکی‌ها داره خودش رو روشنایی‌هاشو نشون میده. Dakle, svaka stranica, svaka riječ u knjigama koje se izlažene u sajmu je poput svjetiljke koja obasjava i rasvjetljava tmine. Ovog sajma je poruka života. تبریک عرض می‌کنم به ملت مردم عزیز توزیان، مردم فهیم، فرهنگ دوست و اهل تعامل و همزیستی از خدمتتون شما. Dakle, čestitam narodu, svjesno uključenom narodu koji je ljubitelj znanja, knjige i zajedničkog života. Religijsko pitanje teksta koristeći isključivo, oslanjajući se na isključivo svetog kuranskog teksta. I doktor Luki Akbaš, šef naučnog istraživačkog odjela Odjela. Hvala vam od srca, svih